koristim priliku da sve bošnjačke političke subjekte pozovem da se ujedine i da zajedno nastupe na predstojećim parlamentarnim i lokalnim izborima, formirajući jedinstvenu listu koja će doprinijeti očuvanje svakog bošnjačkog glasa. Bošnjacima u ovom momentu nije potrebno cijepanje bošnjačkog glasačkog tijela. U ovom momentu nama nije potrebno slabljenje kapaciteta koje imamo, već je potrebno da se ujedinimo, da pokažemo odgovornost, spremnost i otvorenost za zajedničku saradnju i sigurna sam da će to Bošnjaci na prvom mjestu, a onda i svi građani znati prepoznati i podržati takvu ideju, odnosno inicijativu. U tom smislu Bošnjačko nacionalno vijeće će u narednim danima i zvaničan poziv uputiti svim bošnjačkim političkim subjektima da dođu u Bošnjačko nacionalno vijeće i da zajedno utvrdimo principe formiranja zajedničke liste.